pa da počnemo. U 2019. godini Svjetska zdravstvena organizacija je uvrstila antivakcinalni pokret u prvih 10 najvećih prijetnji po globalno zdravlje. Antivakcinalni pokreti nisu samo karakteristični za vrijeme u kojem mi živimo. Oni su postojali od vremena kada je vakcinacija počela. Prvi pokreti su se formirali početkom 19. vijeka u Engleskoj kao reakcija na istraživanje Edwarda Jennera iz 1798. godine. Naime, Jenner je dostavio prve dokaze o efikasnosti vakcina protiv velikih boginja. Velike boginje su zarazna bolest izazvana virusom variola vera. Ova bolest izaziva smrtnost kod 30 do 40% zaraženih i kod onih koji uspiju da prežive, ova bolest ostavlja deformitete, a kod nekih možda i gubitak sluha i sljepilo. Ova bolest je toliko smrtonosna da je u periodu od 1914. godine do 1977. godine od ove bolesti, nažalost, preminulo oko pola milijarde ljudi. Ubrzo, nakon što je Jenner objavio svoje rezultate i predložio vakcinaciju kao rješenje protiv bolesti, James Gillray, poznati karikaturista iz tog perioda, je objavio karikaturu u kojoj je ismijavao Jennerova saznanja. Otpor je postao još veći kada su britanske vlasti uvele akt o vakcinaciji 1853. godine. Ovim aktom vakcinacija je postala obavezna za svu djecu koja su starija od 3 mjeseca. Ovo je naravno probudilo ljutnju kod nekih roditelja, te su ova negodovanja praćena naslovima kao što su "Ljudi se poput divljih životinja voze u propast", "Tiranija doktora" i naravno umanjivanje opasnosti velikih boginja. Kao na primjer, "Oprez, nemojte se plašiti velikih boginja". To mi je ovo nešto poznato, nekako mi je baš mi je poznato. Kao što vidite, dosta ovih pamfleta ima društvenu i političku dimenziju. I o tome ćemo govoriti malo kasnije. Ono što nas istorija uči jeste da ovi pokreti počnu rasti u periodima kada ljudi prestanu drastično umirati od infektivnih bolesti. Ali onda u periodima kada se virusne infekcije počnu širiti i kada ljudi počnu doživljavati smrt svoje djece, bližnjih, onda ovi pokreti polako počnu gubiti svoju snagu. I sve tako u krug. Početak modernog antivakcinalnog pokreta je počeo 2000. godine. Novi milenijum nije samo obilježen hitovima kao što su Chop Suey, System of a Down, In the End, Linkin Park i naravno Destiny's Child, Survivor. Početak decenije također obilježen početkom modernog antivakcinalnog pokreta sa objavom Wakefieldovog rada koji je navodno pokazao vezu između MMR vakcina i autizma. Ovaj članak je povučen zbog netačnih i kontradiktornih informacija. Poseban razlog za povlačenje se odnosi na činjenicu da autori nisu dobili potvrdu etičkog odbora za ovo istraživanje. I to što su autori tvrdili da su djeca dobrovoljno preporučena za istraživanje, što također nije bila istina. Prije nego što nastavim, želim da napravim kratak osvrt na vezu između vakcina i autizma. Danas, poslije 20 godina istraživanja ove veze, naučni konsenzus je jasan. Ne postoji nikakva veza između vakcina i autizma. Možda se vi sada pitate, ali kako možeš sa tolikom sigurnošću da tvrdiš da ne postoji ova veza? Odgovor je meta-analiza. Meta-analiza je jedna od najmoćnijih oruđa koje nauka ima. To je analiza koja obuhvata sve do tog trenutka objavljene i relevantne studije na određenu temu i daje odgovor na glavni zaključak iz svih tih istraživanja. Jedna meta-analiza koja je obuhvatila 1.250.000 djece je pokazala da ne postoji nikakva razlika u dijagnozama autizma kod djece koja su vakcinisana MMR vakcinom i djece koja nisu.
Ok, naredna priča dolazi iz Disneylanda. Mislim da je jasno. Ovaj primjer ilustruje posljedice po zdravlje djece koja su direktan rezultat antivakcinalnog pokreta. Naime, 2000. godine Amerika je proglasila da je napokon slobodna od morbila jer te godine nije registrovala niti jedan slučaj ove bolesti. Ova sloboda je trajala 15 godina. 2015. godine prijavljeno je 125 slučajeva morbila. Od toga 110 pacijenata su imali veze sa Disneylandom u Kaliforniji gdje se pretpostavlja da je zaraza i počela. Odatle i naziv epidemija iz Disneylanda. Kada su ljekari detaljno pregledali svaki individualni slučaj, utvrdili su da su 50% ovih slučajeva bila djeca i tinejdžeri čiji su roditelji odbili vakcinisati. Kao što smo vidjeli, ljudi su oduvijek imali različite ubjeđenja o vakcinama. Međutim, nisu postojale platforme gdje bi se ta mišljenja mogla lako iznositi. Danas je moguće kreirati alternativnu realnost koja postoji samo na društvenim mrežama. Tako da nije ni iznenađujuće da kako je rasla popularnost društvenih mreža, da je tako rasla i antivakcinalna propaganda. Za razliku od antivakcinalnih pokreta u 19. vijeku, antivakcinalni pokreti danas koriste sofisticirane metode na društvenim mrežama kako bi regrutovali nove pratioce i širili svoju propagandu. Antivakcinalni pokreti na Facebooku i na Instagramu imaju oko 58 miliona pratioca i pretpostavljena zarada ovih društvenih mreža od antivakcinalnog materijala je oko $1 milijardu godišnje. Kao što vidimo, biznis model društvenih mreža, koji je baziran na angažmanu, lajkovima i komentarima, ne pomaže u ovom slučaju. Glavni problem nisu naše komšije ili rođaci koji pišu i dijele netačne informacije na Facebooku. Glavni igrač je antivakcinalna industrija koja se bavi profesionalnom propagandom. To su organizacije koje zarađuju ogroman novac zajedno sa društvenim mrežama, šireći lažne informacije o vakcinama. Organizacije kao što su Children's Health Defense i Informed Consent Action Network organizuju treninge, prave priručnike i regrutuju ljude na društvenim mrežama koji bi dalje širili pogrešne informacije o vakcinama. Naravno, nisu svi antivakcinalni pokreti motivisani novcem i neki od njih duboko vjeruju u svoj angažman. U suštini, antivakcinalni pokret je usmjeren na širenje 3 lažne ideje. Prva ideja je da virusi nisu opasni, onda da vakcine nisu sigurne i treća ideja je da ne treba vjerovati ekspertima. Nažalost, ovo je ubitačna kombinacija i idealni virus uma. Onoga trenutka kada osobu ubijedite da ne može vjerovati struci i nauci, onda je prepuštena traganju za informacijama od onih koji se pretvaraju da im nude istinu. Ovi antivakcinalni pokreti su toliko dobro organizovani i opremljeni u dostavljanju informacija ljudima da neki pretpostavljaju da imaju više utjecaja od Svjetske zdravstvene organizacije. Antivakcinalni lobby ne govori uvijek istim jezikom. Neki koriste argumente o strahu od vakcine, neki koriste argumente koji se vežu za slobodu izbora, dok neki koriste naturalistički argument, da trebamo uzimati samo ono što je prirodno. Novac koji se pumpa u antivakcinalnu industriju dolazi iz različitih izvora. Neki od izvora je industrija zdravlja i dobrostanja koja profitira prodajući ljudima suplemente koji nisu naučno ispitani i lijekove za autizam, dok određeni novac dolazi od desničarskih političkih struja kojima odgovara ovakva polarizacija u društvu. Ovaj posljednji segment će se odnositi na psihološke mehanizme koji su u podlozi antivakcinalnih stavova. Naravno, kao i svako ljudsko ponašanje, odluka da se odbije vakcinacija uslijed ogromnih koristi je komplikovana i teško je naći jedan odgovor koji će objasniti svakog pojedinca. Prvi mehanizam o kojem ću govoriti se naziva
pristrasnost potvrđivanja. Pristrasnost potvrđivanja je dispozicija naše vrste da tražimo i obraćamo pažnju na informacije koje potvrđuju naše već postojeće stavove i vjerovanja. Na primjer, osobe koje odbijaju vakcinaciju čitaju isključivo informacije koje potvrđuju njihova vjerovanja da su vakcine loše. Otprilike, postoje dva razloga za ovu pristrasnost potvrđivanja. Jedan je kognitivna disonansa, a drugi je neodobravanje od našeg društvenog kruga. Kognitivna disonansa je psihološki mehanizam koji je otkrio Leon Festinger 1957. godine. Prema Festingeru, ljudi dobiju užasan osjećaj mentalne i emocionalne nelagode kada se susretnu sa informacijama koji su protiv njihovih uvjerenja. Kako bi se riješili ovog nelagodnog osjećaja, moraju da ignorišu informacije koje izazivaju nelagodu i ubijede sebe da je informacija pogrešna. Ili da prihvate ovu informaciju i promijene stav. Međutim, do ovog drugog puno rjeđe dolazi jer još jedan od faktora koji igra ulogu u ovom procesu je odobravanje ili neodobravanje naših stavova od strane ljudi kojima smo okruženi. Tako da, ukoliko ne vjerujemo u sigurnost vakcina, veća je šansa da smo i okruženi ljudima koji također ne vjeruju u sigurnost vakcina. Društvene mreže proširuju ovaj krug istomišljenika. Onog trenutka, kada bi pokušali promijeniti naš stav, naišli bi na osuđivanje ili otpor od strane našeg društvenog kruga. Sa jedne strane imamo unutarnje psihološke mehanizme koji čine da se osjećamo nelagodno kada nam neko kaže da naša vjerovanja i stavovi nisu ispravni. A sa druge strane imamo vanjske faktore koji također utiču na to kako ćemo se osjećati. Ova kombinacija faktora doprinosi tome da su ljudi generalno zatvoreni za promjenu stavova. Jako je bitno napomenuti da smo svi mi s vremena na vrijeme žrtve ovih mehanizama i samo razumijevanje naše psihologije može pomoći da se izborimo sa tim. Ok, ukoliko ste došli do kraja, svaka čast. To bi bilo sve za današnji video. Ukoliko želite da vidite više ovakvog sadržaja, molim vas da se pretplatite na ovaj kanal. Ukoliko imate neka pitanja ili komentare, molim vas da ih ostavite ispod videa i ja ću se potruditi da odgovorim. Vidimo se u narednom videu.